Program PRO, lokalno upravljanje za ljude i prirodu, predstavio je 23. marta u Kraljevu planirane aktivnosti koje će uz podršku vlade Švajcarske biti sprovedene od 2023. do 2026. godine. Ukupni budžet iznosi 9 miliona evra. Program PRO će doprineti poboljšanju kvaliteta života građana i građanki kroz unapređenje lokalnog upravljanja, socijalne uključenosti i zaštite životne sredine u 99 gradova i opština iz Šumadije, zapadne, istočne i južne Srbije, koji su obuhvaćeni programom. Podrška za razvoj socijalne zaštite biće pružena gradovima i opštinama u kojima su trenutno dostupne do 3 usluge ove vrste. Deinstitucionalizacija će biti posebno važna tema, kao i podrška mladima, starijim osobama i neformalnim skupljačima sekundarnih sirovina, istakla je Nataša Ivanović, službenica za socijalno uključivanje na programu PRO. Konkretne aktivnosti će između ostalog uključivati treninge za zaposlene u lokalnim samoupravama, obuke za donosioce odluka na lokalnom nivou, podršku u unapređenju pružanja javnih usluga, e-usluga i otvorenih podataka, kao i poboljšanju usluga socijalne zaštite, zdravstva i obrazovanja i lokalnog upravljanja životnom sredinom. Direktni korisnici podrške programa PRO biće lokalne samouprave, centri za socijalni rad i druge lokalne institucije, kao i organizacije civilnog društva i građani i građanke Srbije, naročito ranjive grupe, sa fokusom na Rome, osobe sa invaliditetom i lica koja mogu da ostvare podršku u skladu sa Zakonom o socijalnoj zaštiti, stare osobe, deca i mladi. Pored tehničke podrške i aktivnosti izgradnje kapaciteta, program će obezbediti i bespovratna sredstva za projekte lokalnih samouprava i organizacija civilnog društva, posebno u cilju boljeg odgovora na potrebe osetljivih grupa. Regionalnom predstavljanju koje je u Kraljevu organizovano za Moravički, Raški i Rasinski okrug prisustvovali su predstavnici lokalnih samouprava i centara za socijalni rad iz Kraljeva, Raške, Gornjeg Milanovca, Ivanjice, Novog Pazara, Čačka, Kruševca i Trstenika. Ključni partneri programa na nacionalnom nivou su Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Ministarstvo zaštite životne sredine. Program PRO, lokalno upravljanje za ljude i prirodu, podržava vlada Švajcarske u vrednosti od 9 miliona evra i sufinansiranje UN agencija 1 milion evra u saradnji sa vladom Srbije, a sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge u partnerstvu sa Dečijim fondom Ujedinjenih nacija, Populacionim fondom Ujedinjenih nacija i programom Ujedinjenih nacija za životnu sredinu.